Na svečanosti koja je održana u Domu oružanih snaga Bosne i Hercegovine upriličena je primopredaja dokumenta Rodna analiza oružanih snaga Bosne i Hercegovine, koji su izradili pripadnici Generalnog inspektorata Ministarstva odbrane uz podršku Britanske ambasade u Bosni i Hercegovini. Ovo je prvi detaljan izvještaj ovog tipa u zemljama Zapadnog Balkana. Danas smo svjedočili da Generalni inspektorat, inspektori, inspektorice sistema inspektora su bili dio tima koji uspješno je završio jedan veoma važan projekat, a prije svega to je izrada sveobuhvatne rodne analize u oružanim snagama Bosne i Hercegovine. Ta analiza zapravo će pomoći i sistemu inspektora u cilju preveniranja ovih negativnih efekata na sistem i funkcioniranje oružanih snaga Bosne i Hercegovine, a kao što znamo da je preveniranje daleko jeftinije nego reakcija na bilo kakve pojave. Preporuke iz ovog izvještaja će pomoći da se obezbijedi što veća rodna ravnopravnost pripadnica i pripadnika oružanih snaga. Danas smo također uručili donaciju informatičke i uredske opreme Uredu Generalnog inspektora oružanih snaga BiH. Ova donacija, vrijedna više od 150.000 km, će omogućiti efikasniji i transparentniji rad inspektora širom BiH. Ono što je važno da po prvi put na ovaj način sa najsavremenijom opremom kao i softverskim rješenjima za izradu modernog sistema baze podataka, predmeta koje obrađuju inspektori u sistemu inspektora će biti na raspolaganju našim inspektorima. Ja moram da kažem zaista da se od srca zahvaljujem našim partnerima, ambasadi Ujedinjenog Kraljevstva, svim kolegama i kolegicama koji su nam pružili podršku u budućem radu sa ciljem jačanja transparentnijeg, modernijeg i efikasnijeg sistema odbrane u Bosni i Hercegovini. Svečanosti koja je održana uz stroge mjere odstojanja zbog pandemije virusa COVID-19 prisustvovao je i komandant NATO štaba Sarajevo, brigadni general William J. Edwards. It's a pleasure to be here, and I just want to recognize the leadership of Lieutenant General Mašević with his work on gender equality and taking the lead in the Western Balkans through the CHODS network. And I also want to recognize the collaboration with the United Kingdom Embassy and their collaboration with my headquarters and with the Armed Forces of BIH and the Ministry of Defense to get to this point. But this is just the first step, the gender audit. The next step is implementing these measures, and NATO headquarters Sarajevo stands ready to continue to support the Armed Forces of BIH as they take these next steps. Oružane snage Bosne i Hercegovine mogu se pohvaliti dobro izbalansiranom rodnom zastupljenošću sa više od 7% žena u odbrambenom sistemu na svim pozicijama.